Utakmica šestog kola prve rukometne lige Grupa Zapad donosi meč između rukometaša Bana i Župe iz Aleksandrovca. Na početku odmah sastavi ekipa. Za domaćina rukometni klub Bana igraće sa brojem 1 Beočanin. Pre početka utakmice, minut ćutanja zbog smrti patrijarha Irineja. Da nastavim, Bana igra u sastavu, broj 1 Beočanin, 2 Dolovac, 3 kapitan Milosavljević, 4 Radomirović, 5 Veličanin, 6 Milićević, 7 Jakovljević, 8 Treboljevac, 9 Đorđević, 10 Bačićanin, 11 Čorbić, 12 Arsović, 13 Terezić, 14 Savković, 16 Tutić, broj 18 Savić, trener domaćeg tima, Džemail Duštinac. Gosti iz Aleksandrovca igraju sastavu, broj 2 Radovanović, 6 Ćosić, 8 Aleksić. Evo i prvog pogotka, upravo Marka Ćosića. Broj 10 Mihajlović, 11 Marić, 14 Pribaković, kapiten tima, 12 Miletić, 16 Stefanović, 17 Mlađić i broj 20 Cvetković, trener gostiju Slobodan Marinković. Dakle, golom Ćosića, rukometaši Župe, koristili su prvi napad. Vode 1-0, rukometaši Župe u belim dresovima, domaćin u crvenoj opremi. Sudije ovog meča su braća Bojan i Goran Tepavčević iz Čačka, delegat je Zdravko Kiković iz Kraljeva. Prvi napad za domaći tim. Gosti su krenuli odbranu 6-0. Pokušao je sa brojem 5 Miloš Veličanin, nije bio precizan. Gosti kreću novi napad i evo drugog pogotka. Kapiten Pribaković upisuje se u listu strelaca, ekspresno vođstvo za ekipu iz Aleksandrovca, koja je do sada odigrala samo jedan meč, i to na strani u Gornjem Milanovcu. Savladali su Omladinac na drugoj strani. Rukometaši Bana su prvo plasirani sa 3 pobede. Dve utakmice manje imaju Raščani. Evo pokušaja Trboljevca, lopta na krilo prema Radomiroviću, prva odbrana golmana gostiju Miletića. Milićević, ponovo lopta prema Trboljevcu, sada ima bolju poziciju i evo prvog pogotka za rukometaše Bana. Počeo je treći minut utakmice, kažemo Raščani do sada maksimalnih, svih 6 bodova, 3 pobede, savladali su u prvom kolu Arilje. Potom su bili bolji od Kraljevačke Sloge, a u prošlom kolu, iako formalno gosti, meč je bio odigran ovde u Raški, savladali su Mladost iz Čačka. Bilo bi dobro kada bi naš tim nastavio sa dobrim rezultatima i kada bi protiv večerašnjeg protivnika zabeležio pobedu. Ekipa Župe, veoma kvalitetan sastav, jedan od boljih u ligi, sada evo i prvog sedmerca na meču. Iznudio ga je sa brojem 17 Mlađić. Upravo će on izvesti sedmerac. Precizan. Gosti ponovo dolaze do plus 2, sva 3 napada ekipa iz Aleksandrovca je iskoristila. Kažem, bit će interesantno večeras do samog kraja u svakom slučaju. Dva kvalitetna tima, možda i dve najbolje ekipe u ligi. Pokušao je Đorđević. Još jedna odbrana Miletića. Brza tranzicija gostiju, ali greši kapiten Pribaković u kontri Veličanin, ali nema gola. Promašen Zicer, još jedna odlična odbrana golmana Miletića. Vladimir Miletić za sada već beleži 3 odbrane. Mlađić ponovo lopta prema Ćosiću, ponovo Ćosić uspešan, njegov drugi gol.
Milićević prema Radomiroviću na krilu, nije mogao da krene u napad. Veličanin zaustavljen s prostora od 6 metara, evo i prvog sedmerca za rukometaše Bana. Izvršio ga jedan od najiskusnijih, Vladimir Trboljevac. Ipak uz malo sreće gol. Jedini strelac za naš tim, Vladimir Trboljevac, gosti vode 4-2. Baković, Mlađić, dobar Veličanin u odbrani. Žali se na povredu Vladimir Mlađić. Sada nesporazum. Da li ima brže napada? Ipak ne. Na poziciji pivota Veljko Terzić, Veličanin Milićević. Zaustavljen faulom. Evo prvi put večeras u igri kapitena Milana Milosavljevića. Jakovljević na poziciji desnog beka, levi bek Milićević, na krilima Trboljevac i Radomirović, to je postava našeg tima. Pokušaju igrane akcije, Trboljevac, Terzić, novi deveterac. Faul Vladimira Mlađića. Podigao sudije ruku. Jakovljević, dobar blok. Gostiju i dalje preti opasnost od pasivnog napada. Evo lopta na krilu. Radomirović, teška pozicija. Nije bio precizan Nikola Radomirović. Ostaje 4-2, osmi minut utakmice. Bolji početak ekipe iz Aleksandrovca. Pribaković, uigrana akcija. Deveterac, fauliran pivotmen Ivica Cvetković. Marić, Mlađić, ponovo još jedan njegov gol, drugi, prvi je postigao sa 7 metara, plus 3 imaju tim iz Aleksandrovca, evo novog sedmerca. Žuti karton za Marića. Sada sedmerac izvodi Jakovljević. Precizan. Pet tri za Župu. Dosta golova. Za sada osam. Nepunih 9 minuta igre. Rukometaši Bana u odbrani 5-1. Ribaković, Mlađić, dobar je Milićević. Dobra pokretljiva sada odbrana Raščana. Ipak lopta stiže nekako do Cvetkovića koji se dobro snašao i evo novog pogotka. Brzi centar rukometaša Bana, greška u koracima Jakovljevića. Da li ima kontre? Ima i to dobre. Dobro bacanje golmana Aleksića za Ivana Mihajlovića koji se upisuje u listu strelaca. Trener domaćih Džemail Duštinac.
prinuđen da zatraži timeout posle 9 minuta i 15 sekundi igre. Gosti vode 7-3. Da vidimo reakciju domaćeg tima sada posle timeouta. Bolji početak Župe. Vosavljević, dobar njegov potez. Izbacio je praktično kompletnu obranu. Prvi gol za kapitena Milana Milosavljevića. I Milosavljević ipak sada dobija isključenje. Prvo isključenje na meču. Ometao je brzi centar Milosavljević po mišljenju sudija. Da vidimo sada kako će odigrati domaći sa igračem manje. Zaustavili su igru sudije. Tražit će verovatno da se ukloni neko sa tribina. Naravno, igra se bez publike, zna se dozvoljeni broj prisutnih službenih lica. Očekamo da uskoro bude nastavljen meč. Ima problema što se tiče dosadašnjeg dela prvenstva. Nekoliko utakmica nije odigrano zbog, naravno, poznate epidemiološke situacije, ali nadamo se da to neće sprečiti rukometaše, barem što se tiče ove lige, da koliko toliko uspešno završe ovo prvenstvo. Stekli su se uslovi sada za nastavak utakmice. Mlađić sada na levom beku. Zamenili su mesto on i Marić. Evo, Cepelina nije prošao. Kontra. Nije stigla lopta do Terzića. Nije bilo ni faula. Sada zaostaju rukometaši Bana. Ali pravi u napadu faul Marić na drugoj strani. Treboljevac, evo gola. Trećeg za njega. Gol rukometaša Bana sa igračem manje. A na drugoj strani povredio se golman Vladimir Miletić. Vidjet ćemo da li je u pitanju ozbiljnija povreda. Nisam iskreno primetio čemu se radi. Posle pokušaja da odbrani udarac Treboljevca, vratno je nezgodno doskočio, stao na nogu. Mislim da se žali na povredu desnog kolena. Još minut i 8 sekundi. Kazne za Milosavljevića. Bane je sa igračem manje uspeo da postigne gol. Smanjen rezultat na 7-5. Da li može da nastavi meč Miletić? Čini se da ne. Umesto njega sa brojem 16 Stefanović. Da li mogu još jednom da se odbrane rukometaši Bana? Mlađić. Lopta prema Mihajloviću. Ne ide baš najbolje ovaj napad ekipe iz Aleksandrovca. Podigle sudije odmah ruku. Ali Pribaković sa parketa iznenađuje golmana Arsovića. Drugi gol kapitena Saše Pribakovića. Ponovo je plus 3. Još 21 sekunda pa će rukometaši Bana biti kompletni.
6-0 odbrana Župe. Tražiće sada faulove da bi što više vremena isteklo, da bi se vratio u igru Milosavljević. To je on ovoga trenutka učinio, ali Jakovljević na drugoj strani postiže svoj drugi gol. Skoro 12 minuta igre. Gosti konstantno u vojstvu. Ali Rašan, mislim, za petama. Evo Ćosića ponovo i ponovo. Ćosić precizan, 3-3 sa desnog krila. Marko Ćosić, brzi centar domaćeg tima. Milosavljević, Trboljevac. Ipak duži pozicioni napad. Milosavljević ponovo ista finta. Pokušao da proigra Terzića koji je fauliran. Dobra akcija, Jakovljević pogađa prečku. Malo sreće za golmana Stefanovića. Mlađić. Dobar Jakovljević u odbrani. I sada šteta, tehnička greška, ne bi smjela ovakve stvari da se dešavaju rukometašima Bana. Treba ceniti svaku loptu, svaku priliku da se postigne gol. Uskoro će u igru prvi put večeras i Čorbić. Sedmerac isključenje, najgora moguća kombinacija. Drugo isključenje za rukometaše Bana. Drugi sedmerac za Župu. Mlađić je bio prvi put precizan. I drugi put. Treći njegov gol, drugi sa 7 metara. Gosti ponovo imaju plus 4. Čorbić na desnom beku. Radomirović, Milosavljević, Jakovljević. Nije prekinuta igra. Čorbić dobija blok. Igra je nogom, potom Čorbić. Lopta za Župu. Na napad domaći nisu iskoristili. Polovina prvog poluvremena. Ovoga puta će Ćosić promašuje. Prvi njegov promašuje. Trče u leđa rukometaši Bana. Evo prilike za Radomirovića. Zicer. Nije iskoristio Nikola Radomirović. Kažem, još jednom, protivnik je takav kvalitetan da ovakve situacije moraju da se iskoriste, da se pretvore u gol. Dobar protok lopte gostiju i odmah višak na krilu. Četvrti gol Marka Ćosića. Maksimalnih plus 5, Župa vodi 11-6. Promjena na levom krilu, umjesto Radomirovića u igri je sada Bačićanin. Ban je kompletan. Čorbić. Nije prošla ova finta. Blokiran udarac rukometaša Bana, tačnije Jakovljevića, Pribaković, Cvetković, treći sedmerac
malo toga polazi za rukom. Kada su pitanju rukometaši Bana, gosti imaju priliku da uvećaju prednost, pre toga promjena na golu. Umjesto Arsovića na gol ide Stefan Beočanin. I ovaj sedmerac pokušaće da realizuje Vladimir Mlađić i uspeva. Četvrti njegov gol, on je uz Ćosića najefikasniji na meču. Raste prednost Župe, 12-6, 17. minut susreta. Milosavljević, Jakovljević, evo dobrog protoka lopte, Trboljevac, dobar napad. Četvrti gol Vladimira Trboljevca. 12-7, ovo su koraci, ipak ne probijanje. Možda su bili koraci, ali dobro, nema veze. U svakom slučaju, novi napad za rukometaše Bana i nova prilika da se još malo smanji rezultat. Kakva greška u vođenju, neverovatno. Početničke greške u redovima domaćeg tima, ali fenomenalni Beočanin. Odlična njegova intervencija, odbranio je udarac Mihajlovića, prva odbrana Stefana Beočanina. Ima još dosta do kraja, ali moraju svoju igru i u odbrani, ali pre svega u napadu da poprave rukometaši Bana. Ipak će biti promenjena lopta. Bačićanin, Milosavljević, Jakovljević, Čorbić. Trboljevac, Čorbić, nije prošla ova akcija. Čorbić, pored gola, nije bilo faula. Ljubaković, Marić, i on se upisuje listu strelaca, 13-7. Idu brži napad Rašan i Milosavljević, nema faula, ne oglašavaju se sudije. Mislim da je bilo kontakta, ali ne za faul, očigledno po mišljenju sudija. Dobar blok Terzića. Evo Čorbića u defanzivi. Milosavljević. Zicer za Milosavljevića, ponovo ima ovu loptu na ruci. Miletić koji se oporavio, vratio se u igru, a Milosavljević postiže drugi gol. 13-8, 20. minut utakmice u toku. I dalje konstantno vođstvo tima iz Aleksandrovca. U igri je prvi put večeras u ekipi Župe sa brojem 2 Radovanović. Ćosić, možda je bilo i koraka, Pribaković, greše gosti. Evo odmah prilike za kontru, dobro istračao Terzić. Terzić, gol. Da li će ovo da trgne rukometaše Bana, da zaigraju bolje. Prvi gol Veljka Terzića, 13-9. Potrebne su još 2-3 dobre odbrane i ono bi u slučaju uspešnog napada
bila drugačija situacija kada je rezultat u pitanju. Ćosić odličan je Bačićanin u odbrani. Novi deveterac. Podigla sudija ruku. Čorbi zaustavlja Ćosića. Da vidimo, zaustavlja sudije. Ponovo će neko biti isključen, Mosaljević. Au, već drugo isključenje. Da li nije bio na propisnom ostajanju, možda malo i prestroga odluka sudija. A na drugoj strani trener gostiju Slobodan Marinković zatražio je timeout. Moraće u nastavku utakmice da bude oprez za Milosavljević, već i njegovo drugo isključenje, ukupno treće za rukometaše Bana. Gosti bez isključenja. Za sada, naravno. Odmah lopta na krilo i odmah brza realizacija. Gol za Mihajlovića, njegov drugi. Župa vodi 14-9. Jakovljević. Bačićanin. Jakovljević. Ne dešavaju se sudije. Nova izgubljena lopta. Mnogo izgubljenih lopti. Biće ovo sedmerac. Samo da ne bude isključenje. Četvrti sedmerac za goste. Sva tri prethodna su iskoristili, sada će šutirati kapiten Saša Pribaković. I on precizan. Treći njegov gol. Ponovo gosti imaju plus šest. Ulazimo polako u finiš prvog poluvremena, 23. minut utakmice ističe. Milićević. Čorbić. Biće deveterac, ništa od ovog pogotka. Ba, nekompletan. Dobro, odigraju u situacijama sa igračem manje rukometaše Bana, ali problem je napad, rekao bih. Vičević, Jakovljević, Čorbić. Dobra odbrana gostiju, tačnije Pribakovića, novi deveterac. Podigla sudija ruku, Jakovljević preko gola. Faul u napadu. Morali bi malo brže rukometaši Bana ako žele povoljniji rezultat. I kada je u pitanju polukontra, ali i kada je u pitanju pozicioni napad. I dalje 6-0 odbrana Župe. Priboljevac Čorbić. Nije prošla ova akcija. Ni ova, ali malo sreće. Jakovljević dobro se snalazi. Treći gol.
posle duže vremena. Gol za domaćina. 15-10. Aleksandrovčani konstantno uvojstvo od samog početka. Novi gol Pribakovića. Manje od 5 minuta do kraja prvog poluvremena, prvih pola sata. Prvi put večeras u igri sa brojem 18 Savić. Grosavljević, dobra njegova ostala akcija, evo od prvog isključenja za goste. Na 2 minuta prinudnog odmora ide Ivica Cvetković. I da vidimo sada kako će prvi put večeras u situaciji sa igračem više da odigraju, da odreaguju rukometaši Bana. Ćosić, bili su koraci, a zbog povlačenja na 2 minuta ide i Čićanin, Hamza Bačićanin. Četvrto isključenje za domaćina. Bilo je povlačenje, očigledno ispravna odluka sudija. Snage je izjednačene na terenu. Marić, Radovanović, Ćosić ponovo. Ćosić premašuje. Traži faul. Ne obazira se na to sudije. Drži napad za naš tim Milosavljević. Dobar Milosavljević. Možda su malo sudije i požurile sa dosuđivanjem ovog prekršaja. 9 terca. Dosta menja trener Bana, Džemajl Duštinac, izlazi Savić, u igri je ponovo Nikola Radomirović. Savljević, dobar protok lopte, bit će još sedmerac. Upravo tako, treći sedmerac za rukometaše Bana. Prva dva su iskoristili. Trboljevac i Jakovljević, ponovo će šutirati Jakovljević. I ovoga puta precizan Nikola Jakovljević. Njegov četvrti gol. On i Trboljevac su najefikasniji u našem timu. Na drugoj strani Ćosić i Pribaković po četiri pogotka. Isti broj postigao je Mlađić, samo 3 sedmerca. Gosti kompletni, za 15 sekundi bit će i rukometaši Bana. Marić, Pribaković. Nema faulu napadu, odbila se lopta do Mihajlovića. Malo sreće za goste. Treći gol. 17-12, održavaju tu prednost od 5 do 6 golova. Gosti, sada na poziciji pivota, Savić. Traži pravu postavu trener domaćeg tima. Ponovo Jakovljević i ponovo neprecizan. Pribaković. Novi njegov gol, peti. Sada je najefikasniji igrač na utakmici. Brzi napad za naš tim. Jakovljević ovoga puta precizan i njegov peti gol. 18-13. Minut i desetak sekundi do kraja prvog poluvremena koje će pripasti gostima. Samo da vidimo kojim rezultatom.
rukometaši Bana morat će mnogo bolje u nastavku i definitivno Župa je dosta kvalitetan protivnik, najkvalitetniji do sada. Uf. Radovanović i on se upisuje u listu strelaca. 19-13, poslednji minut prvog poluvremena u toku, ponovo promena na golu. U našem timu vraća se Arsović. Verovatno napad do kraja će imati rukometaši Bana. Šorbić dobio deveterac. 15 sekundi do kraja, morat će ga požure domaći. Milićević stativa, nisu imali ni sreće, jer rukometaši Bana možda ima još vremena. Radomirović, nema gola. Imali su dve prilike, raščani u ovom poslednjem napadu. Na kraju, na odmor, ekipa iz Aleksandrovca odlazi sa lepih plus 6. Posle prvih pola sata, Župa protiv Bana vodi 19-13. Prvi napad u drugom poluvremenu. Imaće rukometaši Bana. Vidjet ćemo šta će doneti nastavak. Župa je bila bolja u prvih pola sata. Raščani dosta grešili. Morat će da poprave utisak u nastavku. Dobar nagoveštaj. Milićević, falili su njegovi golovi, tek prvi put se upisuje u listu strelaca. Ali na drugoj strani brzi gol i Marića, njegov drugi. Evo Terzića, dobro je istrčao, odličan potez Terzića. Drugi njegov gol, odlično je istrčao, veoma dinamično se krenulo sa obe strane, brzo u drugi deo utakmice. Ponovo Marić. Dobar je Terzić u odbrani. Ćosić, ali brani Arsović. Prva odbrana Arsovića. Prilika da Raščani smanje rezultat. Terzić, Terzić. Brani Miletić. Ovako prokockana prilika da se još malo ublaži ovaj minus. 20-15, minut 50 igre u drugom poluvremenu. Fauliran Cvetković. Ćosić, Mlađić, Pribaković. Dobra akcija, dobro kretanje Cvetkovića. Drugi gol za njega, ponovo. Gosti dolaze do maksimalnih plus 6. Nikako da povežu neku seriju od 2-3-0 rukometaši Bana. Milosavljević. I dalje gosti u odbrani 6-0. Milosavljević, Milićević, vratila mu se lopta, ali Milićević pogađa stativu, odbila se Dora Domirovića. Novi napad za domaći tim, izblokiran udarac Milosavljevića. Odigle su sudije ruku. Jakovljević odlično. Lepa finta, nadmudrio kompletnu odbranu. Nikola Jakovljević, šesti gol, on je najefikasniji igrač na susretu.
21-16 od prvog minuta. Gosti iz Aleksandrovca u vođstvu. Mlađić, Marić, Ćosić, brani Arsović. Ko će do lopte? Niko na pripada golmanu Arsoviću. Druga njegova odbrana. Evo sada malo više prostora. Lepo. Sedmerac. Dobro se bacio na poziciju pivota Miloš Veličanin. Četvrti sedmerac za naš tim. Isto toliko izveli su i gosti. I ovoga puta Jakovljević precizan. Sedmi njegov gol. Svih osam sedmeraca su iskorišteni. 21-17, serija 2-0 domaćeg tima. Marić, Cvetković, nema faula, pogodio je prečku Ivica Cvetkovića. Prilike nove za Raščane. Uf, jo, kakve greške, ali napad i dalje za rukometaše Bana. Mogli bi da požure. Čorbić, ipak gol, nije baš išao ovaj napad onako kako su očekivali. Čorbić, prvi njegov gol, jedan od najefikasnijih prethodnih utakmicama u našem timu, tek prvi put su pisali su strelaca, 55. minutu. Serija 3-0, 21-18, još dve dobre odbrane i eto, neizvesnosti, prave, ne rezultatske, evo greške, gostiju. Pogrešio je sa brojem 8 Aleksić, Jakovljević, Milićević, šteta, možda su malo požurili. Komentaš Ivana, odlično bacanje sada golmana Miletića, Aleksić postavne greške. U sledećem napadu dolazi do prvog pogotka, šteta, mogli su na minus 2 da smanje komentaš Ivana, malo brzoplitost. I eto, ponovo pušća 3 za Župu. Vosavljević, Jakovljević, Milićević, lepo je prošao, video Pukotin u odbrani gostujućeg tima, drugi njegov gol. Još nije ovde sve gotovo, očigledno imaju kvalitet rukometaši Bana da dođu prvo da se približe, tačnije rečeno, gostima, a možda, što da ne, i da naprave potpuni preokret, ali bit će im potrebno za to mnogo truda. Rubaković, Mlađić, ali evo dobrog poteza još jednom Ćosića. Peti put se upisao u listu strelaca. Na drugoj strani je odličan Jakovljević, brzo završavaju napade, sada jedni i drugi. Naročito to pokušavaju Raščani, osmi gol za Nikolu Jakovljevića, najefikasniji igrač na meču, ubedljivo. ...23-20, Marić, Mlađić, prošao je Mlađić i malo sreće sada za Arsovića. Traži trener Duštinac sa klupe, brži napad, poslušali su ga njegovi igrači. Milo Savljević, treći gol. 23-21, da podsetim, plus 6 su imali na poluvremenu gosti iz Aleksandrovca. 7,5 minuta igre u nastavku. 23-21. Marić, brani Arsović. Evo prilike za kontru, dobro istrčao Čorbić. I samo gol za ostatka. Kakav početak drugog poluvremena domaćeg tima rukometaša Bana. Odmah trener gostiju Marinković prinuđen da zatraži timeout. 23-22, 7 minuta 57 sekundi igre u drugom poluvremenu. Ponovo je praktična utakmica u egalu.
čim su uspjeli rukometaši Bana da povežu par dobrih odbrana, odmah se to osjetilo i na rezultatu. Da vidimo kakva će reakcija biti pre svega gostiju posle ovog timeouta. Marić, Aleksić, ono Mariću, zaboravili su na Pribakovića, ali sada dosta sreće za naš tim koji može do izjednačenja. Jakovljević, ništa. Beležimo samo odbranu golmanu Miletiću, petu na drugoj strani. Samo deveterac, mora Milosavljević da bude oprezan, ima već 20 učenja, šteta. Mogli su Raščani da nastave ovaj uspješan niz sustizanja rezultata u drugom poluvremenu, ako mogu tako da kažem. Ovako ostaje dalje vođstvo za ekipu iz Aleksandrovca. 23-22, Ćosić. Šesti gol. Ponovo brzi centar, pokušavaju brzo da igraju Raščani. To od njih traži trener Duštinac, ali kada ne prođe, sledi pozicioni napad. Milićević, Radomirović. Ponovo Milićević, Čorbić, lepo odrađeno. Dobar Čorbić, on se razigrao u drugom poluvremenu, već njegov treći gol. Jedan od faktora bolje igre rukometaša Bana u nastavku. 24-23. 10 minuta igre u drugom poluvremenu. Traže Raščani potpuni egal, sustizanje rezultata, Arsović, šteta. Šteta, biće sedmerac, peti za Župu. Kako bi sada dobro došla odbrana Nikole Arsovića. Ništa od toga. Peti gol Mlađića. Ponovo gosti imaju plus dva. Milićević brani Miletić. Šesta njegova odbrana. ...25-23 za Župu, 41. minut susreta. Duboka sada odbrana domaćina. Ali zaboravili su sada na Mihajlovića. Arsović se razbranio u nastavku. Evo i njegove pete odbrane. Jakovljević, ali i Miletić na suprotnoj strani, dobar, sedma njegova odbrana. Kontra na drugoj strani, Ćosić, da li je bilo koraka? Ne, Ćosić, dobar večeras, sedmi gol za njega. Dobro istrčao u kontru, ponovo Župa ima plus 3, 26-23. Ponovo promjena na poziciji pivota, vraća se Terzić. Milosavljević ne stiže ovaj pas do Terzića, borbeni Jakovljević. Sprečio je da lopta pripade gostima, Čorbić ne greši. Uz malo sreće i borbenosti Jakovljevića, Čorbić dolazi do svog četvrtog pogotka. Dobar, dobar meč, naročito u drugom poluvremenu. U prvom, uglavnom je sve bilo na strani tima iz Aleksandrovca. Ono da pogreše gosti, ali sada Cvetković ima priliku, kakva intervencija Arsovića. Šesta za njega. Inače i dalje napad Župa. Marić, brani Arsović ponovo, inače gosti deveterac. Pojačali su odbranu rukometaši našeg tima. Podigle su sudije ruku. Dobar blok, šteta.
Otad Milićević je završao u korneru, ali ostaće i dalje opasnost od pasivnog napada. Ništa od ovog pokušaja Cvetkovića. Evo sada prilike imaju Višak, Rašćani, lepo zamišljeno, ali ne realizovano do kraja. Ponovo su malo požurili, ali očigledno da je to filozofija igre. Sada Pribaković ima otvoren put. Šesti gol. 27-24. Bližimo se polovini drugog poluvremena. Deveterac. Fauliran Jakovljević. A trener domaćih zatražio je timeout. Konstantno u drugom poluvremenu dišu za vrat gostima rukometaši Bana, ali još nema onog potpunog pravog preokreta. Uspeli su da dođu na gost ostatka rukometaši našeg tima. Ponovo Župa ima plus 3. Jakovljević, odlično. Čak 9. gol. Smanjen rezultat na 27-25. Marić, možda su bili koraci, ali kakva odbrana Arsovića, ipak je bio faul. Kažu sudije i novi sedmerac. Šesti, ponovo Mlađić. I ovoga puta precizan. Šesti njegov gol. Čak četvrti i sedmerca, na drugoj strani brz napad. 10 sedmeraca dosuđeno večeras, svih 10 iskorišteno. Čorbić ne greši sa desnog krila. Željko Čorbić, peti njegov gol, ne daju se domaći. Pastora sada Milosavljević nad kapitenom Pribakovićem. Marić, Marić prolazi, Arsović brani, ali novo isključenje, novi sedmerac, najgore moguća kombinacija, bilo je to jednom i u prvom poluvremenu. Peto isključenje za Rašćane, sedmi sedmerac za Župu, ponovo Mlađić. Ponovo Mlađić precizan. Sedmi njegov gol. Samo jedno isključenje imaju gosti. Rašćani 5. Održavaju plus 3. Aleksandar Ovčani. Polovina drugog polovremena. Nema sada gola Čorbića, nema ni faula. Greše. Ništa od kontre eventualne za naš tim. Nije bilo ni potrebe, igrač manje, još minut za rukometaše Bana. Na ivici faula u napadu Milićević. Priboljevac, Milićević. Slab pokušaj Dušana Milićevića.
30 sekundi pa će Bane biti kompletan. Odličan Arsović, fenomenalna njegova odbrana. Dobra lopta, Milo Savljević. Gol sa igrače manje. Četvrti za kapitena Milana Milosavljevića. Ali pre toga odličan Arsović. Mnogo bolje njegovo izdanje u drugom polovremenu. 29-27. Za 3 sekunde Bane kompletan. Bitan podatak. U igri je Terzić. Mlađić. Ćosić. Dobra odbrana Milićevića. Evo nove prilike. Milosavljević. Snašao se Milosavljević. Ovo isključenje za Pribakovića. Sve sada ide na vodenicu domaćeg tima. Drugo isključenje za Župu. Milosavljević dobar u drugom poluvremenu. Peti njegov gol. Samo gol za ostatka za domaće. 29-28, 49. minut utakmice. Upravo počeo da teče. Biće ovde pretpostavljan i najverovatnije neizvesno do samog kraja. Milićevića na Mlađića. Marić, Ćosić. Na ivici koraka Ćosić premašuje i Duraščani po prvo izjednačenje večeras, verovali li ne. Jakovljević, kakav potez. 29-29, 11 minuta do kraja utakmice, prvo izjednačenje na meču, 10. gol Nikole Jakovljevića. U 3 navrata imali su rukometaši iz Aleksandrovca i plus 6. 10 minuta, nešto više do kraja, ponovo krećemo praktično od početka. Nijednom naš tim nije vodio večeras na meču. Ali evo novog Semerca i bit će isključenja za Milićevića, njegovo drugo, on i Milosavljević po 2. Osmi Semerac za Župu, duplo više u odnosu na domaći tim. Mlađić nastavlja sa 100% učinkom i Sedmerca, njegov 8. gol. Ponovo Župa vodi oba tima trenutno sa igračem manje, ali će za 3 sekunde gosti biti kompletni. Vratio se igru Pribaković, Bane još minut i po sa igračem manje. Dobra, dobra utakmica u sportskoj hali, 6. kolo prve lige Zapad. 2 dobra rivala. Da su rukometaši Bane odigrali bolje u prvom poluvremenu, možda bi rezultat bio i na njihovoj strani. Ovako, ono što je najbitnije, dalje su u igru, vratili su se posle minus 6, faul u napadu, kaže sudije. ...51. minut. Polako ulazimo u finiš susreta. Evo Viška odmah na krilu Arsović, ali ponovo Sedmerac i novo isključenje. Dvostruko i za Čorbića i za Jakovljevića. Možda za Čorbića i crveni karton, da vidimo, da. Neverovatno. Direktan crveni karton za Čorbića, isključenje za Jakovljevića.
gostima vetar u leđa. Da li je prestrogo ili ne, nećemo, nismo tu da sudimo. Ima ko je za to zadužen. Utisak je malo prestrogo, ali kažem još jednom, nismo mi kompetentni za neku ocenu kada je u pitanju suđenje. Tu smo da prenesemo činjenice, a činjenica da će rukometaši Bana 40-ak sekundi igrati sa tri igrača manje. Biće ih samo trojica u polju. A gosti imaju deveti sedmerac. 9-4 odnos u sedmercima, u isključenjima. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Za rukometaše Bana, gosti samo dva. Utisak je da su Raščani bili baš onako grubi, a rekao bih da nije izgledalo tako. Imali ste priliku da ako pratite ovaj naš snimak meča, da nije baš tako. Ali dobro, kažem još jednom, tu su drugi koji će odrediti kako je bilo suđenje večeras. Još nije nastavljen meč. Deveti put izvode sedmerac gosti. Brani sada Arsović. Lopta i dalje za goste. Prvi neiskorišteni sedmerac. Ponovo će neko dobiti žuti karton. Trener Džemajl Duštinac. Tri igrača manje. Ćosić pogađa. Osmi njegov gol. Tri igrača manje, kažem, imaju rukometaši Bana. Gosti dolaze do plus 2, 31-29. Vidjet ćemo ako Raščani ostanu u igri, u finišu, treba im u svakom slučaju čestitati. Ma kakav rezultat bio na kraju, ali kažem još jednom, kritika za prvo poluvreme, pohvale velike za nastavak, za drugi deo. Pričamo o rukometašima domaćeg tima. Šta mogu Radomirović, Milosavljević i Terzić? Radomirović! Gol sa tri igrača manje! I to prvi za Nikolu Radomirovića večeras. 31-30. Vratio se Milićević. I dalje teška situacija za rukometaše Bana. Brani Arsović! Kakav odgovor Raščana, kakva odbrana Arsovića. Deveta uz jedan sedmerac. Ako rukometaši Bana dobije ovaj meč ili osvoje bod, bit će to pravi podvig. Probijanje Milićevića. Ništa od novog izjednačenja. Ovoga puta Mihajlović precizan, četvrti njegov gol, 32-30. Najbitnije je sada da Raščani budu kompletni. Nema na semaforu vreme, ne mogu vam reći za koliko. Vraća se Jakovljević, a na drugoj strani Radomirović, nema sreće. Pogađa stativu, traži sa klupe domaćih faul, ne oglašavaju se sudije. Braća Tepavčević iz Čačka. Thank you.
Marić. Mihajlović, ponovo Arsović, odličan. Deseta odbrana za njega. Jakovljević, Trboljevac, Trboljevac, evo gola se igrače manje. Gde su bili rukometaši Bane u prvom poluvremenu? Gde je bila ova borbenost, volja, želja? Ali dobro, još ništa nije izgubljeno, 32-31 vodi Župa, 54. minut utakmice. Ima još relativno dosta do kraja. Naš tim kompletan. Mlađić, ipak precizan, deveti gol. Jakovljević dobija deveterac, a trener Bana zatražio je novi timeout. Očekuje nas zanimljiva završnica. 5,5 minuta do kraja utakmice. Fauliran Radomirović. Ovo je faul, čak se čulo. Nadamo se da nije pitanje ozbiljnija povreda. Pridiže se Jakovljević. Strelac 10 pogodaka, najefikasniji na meču. Prate ga Milosavljević i Čorović. Prate ga Milosavljević i Čorović sa po 5. Takođe 5 golova i Trboljevca. Šta sada pokazuju sudije? Ne valja kada su u centru pažnje. Definitivno za utakmicu. Ni u jednom sportu. Dobro, mora da se obriše parket. Na drugoj strani najefikasniji u redovima Župe, Mlađić, 9 golova. Podigla se sudija odmah ruku. Milićević, pored gola, bit će korner. Pokušao je sada bez golmana, trener Duštinac. Faul nad Milićevićem i dalje je pretio opasnost od pasivnog napada. Moraće veoma brzo da završi ovaj napad domaći. Greška u koracima, kažu sudije. Ne znam, dobro, možda i jesu. Novi napad za Župu. Mlađić, Ćosić, odličan blok Terzića, ali opet se ponovo odbija do igrača u belim dresovima. Podigne sudija ruku. Sedmi minut utakmice. Dobra odbrana, još jedno Marsovića. Jedanaesta odbrana Nikole Arsovića. Videli ste sami. Ostaje plus dva za ekipu iz Aleksandrovca. Fauliran sa brojem 17, Mlađić. Sada greše gosti. Evo prilike za kontru. Milosavljević, Jakovljević, Jakovljević. 11. njegov gol. 33-32. Uspeli su da dođu do izjednačenja rukometaši Bane u nastavku. Bilo je 29-29.
Presing sada po čitavnom terenu Raščana. Teraju na grešku protivnika domaći. Cvetković lepo se okrenuo. Treći gol Ivice Cvetkovića. Trboljevac u brzom napadu. Nismo ovo viđali skoro nikad od Vladimira Trboljevca, ali dobro, dešava se. Šteta, praktično Zicer nisu iskoristili domaći. 2,5 minuta do kraja utakmice, plus 2 za Župu. Ponovo igri Savić. Podigle su sudije ruku. Faul Milosavljevića. Potrebna je sada odbrana, bitan napad, bitna odbrana, kako god. Prečku pogađa Ćosić, zaustavit će vreme. Sudije, a neko je od rukometaša Bana poslednji igrao sa loptom. Šteta. Dalje pressing domaćina. Greši Cvetković. Radomirović. Radomirović. Savić! I on se upisuje u listu strelaca. Dobro se snašao. Stefan Savić. Njegov prvi gol. 34-33. Tačno minut i po do kraja. Nijednom rukometaši Bana nisu vodili večeras. Paul Terzića. Dobro, nema isključenja. Ustavljeno vreme. Marić izdržao je dva duela. Treći njegov gol. Trboljevac, teška pozicija. Brani Miletić, osma odbrana i dalje napad za naš tim. Veličanin lepo prema Terziću koji je fauliran. Počeo je 60. minut. Potreban je gol. Ovo će biti 2 minuta. Za Dušana Marića tek treće isključenje za goste iz Aleksandrovca. Igraće do kraja sa igračem manje. Potreban je brzi gol ako metašimo Bana. Evo viška na krilu, Radomirović, ali brani Miletić. I dalje pokušao Radomirović, ne dolazi do lopte. Da li je ovo ključan trenutak na utakmici kada je u pitanju konačan rezultat? Pretpostavljam da jeste. 56 sekundi, odnosno 26 sekundi do kraja, timeout zatražila je klupa gostiju. Odličan meč u sportskoj hali u Raški, naročito u drugom poluvremenu. Ipak ono loše, prvo poluvreme, prvi pola sata, verovatno će uticati na to da Raščani dožive prvi poraz. Ponovo zaustavlja vreme sudije. 12 sekundi do kraja. 35-33 vode gosti.
iz Aleksandrovca. I evo još jednog gola Pribakovića, njegov sedmi za konačnih Bane Župa 33-36. Kažem, dobar meč, prvi poraz Raščana u sezoni, druga pobeda Župe. Najefikasniji u redovima Bana Jakovljević 11 golova, po pet puta listu strelac, upisali su se Čorbić, Trboljevac i Milosavljević, dva gola Terzića, isto toliko Milićevića, po jednom su se u listu strelac upisali Savić i Radomirović. Na drugoj strani, najefikasniji u redovima Župe, Vladimir Mlađić sa 9 golova, Ćosić je postigao 8, Pribaković 7. Dakle, u derbiju 6. kola prve lige, Zapad, u sportskoj hali u Raški, Bane Župa 33-36.